Jedna osoba zaražena morbilima zarazi 15 ljudi, što je svrstava u izuzetno zarazne i opasne infektivne bolesti, upozorila je specijalista infektologije Ljiljana Salata. Kriv je naš loš kolektivni imunitet koji nije preko 95%. Poražavajući se da je 2019. godina i da vi imate kolektivni imunitet u nekim sredinama 80, 70, čak 60%, što je zaista nedopustivo. Ja ne bih voljela da moram roditeljima da kažem vaše dijete ima komplikacije, ali to se dešava. Komplikacije su vrlo ozbiljne, mogu da budu u vidu upale srednjeg uha, upale sinusa, upale pluća. To je virusno oboljenje i daje odličnu podlogu da se na njemu razviju bakterijske infekcije, koje se naravno opet komplikuju. Tu su naravno i neke druge komplikacije tipa infekcije nervnog sistema, meningitisi, znači encefalitisi. Nešto o čemu se malo priča može da se desi, nije često, ali vrlo ozbiljno je subakutni sklerozirajući panencefalitis koji se javlja recimo kod djece koja su oboljela u ranom djetinjstvu, koja nisu naravno vakcinisana. Vakcinisane osobe koje obole od morbila nikada ne razvijaju teške kliničke forme i teške komplikacije, što je ogromna razlika u odnosu na one koji nisu vakcinisani. Vakcina odlično štiti od morbila, međutim, naravno, trebamo znati da virus može i da ima neke svoje serotipove, o tome također treba imati u vidu kad se govori o pojavi morbila među vakcinisanim. Znači, u medicini 1 i 1 nije 2, uvijek postoji izuzeci, postoji veliki broj virusa koji naravno ima varijacije na svoju temu i smatraju generalno da vakcina daje odličnu zaštićenost od ove bolesti. Na području istočnog Sarajeva proglašena je epidemija morbila, a oboljele su uglavnom nevakcinisane osobe. Moramo raditi na vakcinisanju djece i da zaštitimo mali broj koji ne može iz nekih razloga, da li zdravstvenih ili trudnice ili alergije da se vakcinišu. Zato smo se mi odlučili na ovo predavanje, jednostavno da malo ukažemo na posljedice. Do sada je na području opštine Istočna Iliđa i Istočno Novo Sarajevo evidentirano 20 djece i odraslih oboljelih od morbila. Broj oboljelih nije moguće tačno odrediti jer se veliki broj njih liječi u privatnim klinikama, istakli su iz Doma zdravlja Istočno Sarajevo.